Nakon pogoršanja epidemiološke situacije, krizni štab grada Kragujevca uveo je vanrednu situaciju na području grada i doneo set novih mera u cilju sprečavanja širenja koronavirusa. Kako bi se rasteretio klinički centar, u Kragujevcu će narednih dana početi sa radom privremena bolnica formirana na Šumadija sajmu. U skladu sa uputstvima kriznog štaba koje je formirala Vlada Republike Srbije, Vojska Srbije angažovana je na postavljanju ovakvih bolnica u gradovima gdje je povećan broj obolelih od koronavirusa. Ministar odbrane Aleksandar Vulin danas je obišao privremenu bolnicu u Kragujevcu i tom prilikom naglasio da je u prvom talasu vojska postavljala slične bolnice kako bi se spasio i zaštitio naš zdravstveni sistem od preopterećenja i pucanja. Ne postoji zdravstveni sistem, niti postoji vojska, niti postoje lekari koji su u stanju da nas zaštite od pandemije ukoliko mi to sami ne budemo uradili. Mi sami možemo da pobedimo pandemiju. Nema zdravstvenog sistema koji može da izdrži više hiljada ljudi koji će mu doći istog dana i zatražiti istu uslugu ili zatražiti istu negu. Niko neće ostati bez pomoći, niko neće ostati bez nege, zato i gradimo ove i nameštamo ove privremene COVID bolnice, ali moramo da znamo da bismo izbjegli dolazak ovde, to zavisi samo od svakog od nas. Ukoliko se budemo pridržavali saveta lekara, sve će biti u redu. Svako od nas ima odgovornost za sebe, svoje zdravlje i za zdravlje onih koje voli. Vojska Srbije će uraditi sve što je potrebno kao organizovan, uređen sistem. Mi smo tu da pomognemo svom narodu i svoje zemlji, ali svako od nas može najviše da pomogne Srbije. Direktor kliničkog centra Kragujevac dr. Predrag Sazdanović rekao je da je privremena bolnica Šumadija sajma deo infektivne klinike i da će biti opremljena sa 150 do 170 mesta za pacijente koji izlaze iz kliničkog centra, ali koji nisu za kućnu negu. Kako je istakao dr. Sazdanović, cilj otvaranja ove bolnice je isprečavanje takozvanog horizontalnog širenja infekcije u porodicama, odnosno da pacijenti pozitivni na COVID-19 budu hospitalizovani i da dobiju adekvatnu medicinsku negu i terapiju i da se ta vrsta samoizolacije pretvori u izolaciju kako ovakvi pacijenti ne bi postali novi izvor širenja zaraze. Epidemiološka situacija je vrlo ozbiljna. U ovom trenutku ka kliničkom centru Kragujevac sa svih okolnih bolnica pristižu pacijenti i da ne zaboravimo, sam Kragujevac i cela Šumadija ima preko 1300 pacijenata koji su COVID pozitivni. Svi su oni potencijalni pacijenti i kliničkog centra Kragujevac i ove privremene bolnice u Šumadija sajam. Zato smo primorani da ovakvu stvar napravimo i tako smo zatak danas uspešno završili. Bez ministarstva odbrane ovo bilo gotovo nemoguće izvesti, odnosno ministarstva odbrane kao i svim drugim kriznim situacijama uvek pomagalo i zdravstvenom sistemu i narodu Srbije. To je činjenica koju svi znamo i od toga to treba uvek da ponovo naglasimo. Što se tiče osobe koje će ovde raditi, bit će lekari i tehničari iz domova zdravlja koje je Kragujevac, zatim medicine rada Zastava, dom zdravlja Topola, Rača, Batočina, Lapo, svi oni zajednički ovde će pomoći, naravno uz našu superviziju i pomoć, će pomoći da ovi pacijenti koji su relativno lakši što pre odu kući i da budu što pre zdravi. U ovom trenutku planiramo negde oko 20 lekara i 37-8 tehničara, ali će njihov broj svakako biti veći ukoliko bude veći broj pacijenata koji budu u privremenoj bolnici Šumadija sajam. Prema rečima zamenika gradonačelnika Ivice Momčilovića, trenutna situacija u Kragujevcu je ozbiljna, ali je pod kontrolom, zahvaljujući našem kliničkom centru, Institutu za javno zdravlje Kragujevac i Domu zdravlja Kragujevac, kao i Vojsci Srbije. Po njegovim rečima, u našem gradu na dnevnom nivou ima između 30 i 60 novozaraženih i taj broj raste, ali i da se nada da će nakon uvedenih epidemioloških mera uskoro doći do smanjenja broja zaraženih.